Kompanija Ars, benzinske pumpe, tranzit je špilja. Gorivo vrhunskog kvaliteta. Autogume Sava i Debika uz besplatnu montažu. Originalna ulja, maziva, filteri, autokozmetika i sva dodatna autooprema. Akumulatori Vesna, Varta, Topla i Bosch. Pile, Stil i Husqvarna. Tokom cijele godine plin za domaćinstvo, kućna dostava, lož ulja. Restoran sa domaćim i jelima sa roštilja, a u sklopu kompanije Ars, od sada i kafe bar na autobuskoj stanici sa velikim izborom svih vrsta pića. Autopraonica. Info, benzinska pumpa Tranzit 052-428-540 i 052-428-541, špilja 052-448-155. Kompanija Ars. Dobro veče, poštovani gledaoci, pratite novosti. Ministar privrede i preduzetništva Republike Srpske Vjekoslav Petričević poručio da će vlada i resorno ministarstvo nastaviti i ove godine sprovođenje mjera sa ciljem da se očuvaju privredne aktivnosti i radna mjesta u Srpskoj. Prema njegovim riječima, vlada Srpske i resorno ministarstvo su od samog početka pandemije virusa korona zauzeli stav da treba očuvati radna mjesta i maksimalno pomoći domaćoj privredi da bi ostala što zdravije. Ohrabrujući je podatak da prema određenim pokazateljima postoji blagi i pozitivan pomak u smislu oporavka ekonomije, naveo je Petričević u intervju u Srni. Nosilac ekonomskog razvoja svake zemlje, pa tako i Srpske, je prema riječima ministra prerađivačka industrija, u kojoj je zaposleno oko 57.000 radnika, a čak 85% izvoza upravo je iz te grane industrije. Petričević je naglasio da je cilj brojnih mjera koje su donosili vlada Srpske i republički štab za vanredne situacije bio da se pomogne prerađivačkoj industriji. Sve je bilo usaglašeno sa njihovim predstavnicima, Unijom udruženja poslodavaca, Privrednom komorom, s ciljem da sačinimo mjere koje će dati efekat, kojima će privrednici biti zadovoljni i kojima će se održati nivo proizvodnje i poslovanja koje je situacija nalagala, istakao je Petričević. On se nada da će sa socijalnim partnerima biti nastavljene aktivnosti i u narednom periodu, koji bi trebao da bude period oporavka, odnosno ekonomskog rasta. Gradske organizacije Crvenog krsta Banja Luka i Gradiška te opštinske organizacije Crvenog krsta Kotor Varoš i Čovinac danas su dopremile pomoć za stanovništvo Kozarske Dubice i Kostajnice koje je ugroženo uslijed zemljotresa. Prilog donosi Milena Radmanović. U Kozarsku Dubicu i Kostajnicu, opštine koje su pogođene zemljotresom 29. decembra, danas je stigla pomoć koju su sa svojim donatorima prikupile 4 organizacije Koordinacionog odbora Crvenog krsta regije Krajina. Pomoć je stigla iz gradskih organizacija Crvenog krsta Banja Luka i Gradiška te opštinskih organizacija Crvenog krsta Kotor Varoš i Čelinac. Dopremili smo više od 100 paketa hrane, 80 paketa sa higijenskim sredstvima, 45 pari čizama koje smo dobili od Beme, a pomoć ćemo raspodijeliti prema potrebama stanovništva u ovim opštinama, kazala je u Kozarskoj Dubici sekretar gradske organizacije Crvenog krsta Banja Luka, Željkica Ilić, koja je i sekretar Koordinacionog odbora Crvenog krsta regije Krajina. Mi smo se dogovorili, nekoliko naših organizacija sa naše regije je prikupilo. Mislim da sad i vrijednost pomoći nije toliko bitna koliko je bitan moment da posjetimo kolege u ovom trenutku, odnosno ljude, da im kažemo, pokažemo da nisu sami, da imaju pomoć. Evo, mi smo nadomak Kostajnice i Dubice, znači prve komšije, treba da pokažemo solidarnost. Pomoć se sastoji od higijenskih paketa, prehrambenih čizama, sredstava za dezinfekciju. Mi smo iz Banja Luke konkretno dobili od Beme prije par dana nekoliko pari nove zimske obuće, pa smo nekih 45 pari dovezli i ovamo. Vidjet ćemo sad s kolegama gdje šta rasporediti.
Zahvaljujući našim donatorima koji su dali novčane priloge tokom akcije Solidarnosti krajem decembra 2020. odlukom odbora Crvenog krsta Kotor Varaš, ta sredstva smo usmjerili onima kojima je trenutno najpotrebnija. A to su bez sumnje ljudi u Kostajnici i Kozarskoj Dubici koji se nakon zemljotresa nalaze u teškoj situaciji, kazao je Borislav Brborović, sekretar Crvenog krsta Kotor Varoš. Uključili smo se u akciju prikupljanja humanitarne pomoći za postradale u ovom potresu koji je zahvatio dio Bosne i Hercegovine, tj. Republike Srpske. Mi smo prikupili određene količine humanitarne pomoći, neke 30 prehrambenih paketa, gumene čizme, neki 5 paketa, 23 para, vreće za smeće, imamo 5 paketa, kanistere za vodu od 10 litara, negdje vrijednost pomoći oko 2.500 maraka. Sredstva smo prikupili krajem decembra od naših lokalnih donatora i kupili smo te namirnice, spakovali pakete. Evo danas smo ovdje i vidjet ćemo sa ovim regionalnim sekretarom gdje ćemo koji dio da uputimo. Zahvaljujući se kolegama na pomoći koji su danas dopremili, sekretar Crvenog krsta Kozarska Dubica Goran Gajić je i ovog puta apelovao na sve koji mogu da pomognu da to i učine, jer je to potrebno brojnim stanovnicima opština Kozarska Dubica i Kostajnica. On je rekao da pomoć stiže, ali je i dalje nedovoljna, te istakao primjer našeg mladog sugrađanina Boška Lazića iz Gunjevaca koji živi u Švajcarskoj, a koji je obezbijedio i sa volonterima Crvenog krsta podijelio pomoć u hrani i higijeni za 10 dubičkih porodica. Mi smo solidarni, zbilja nastavimo da jednim drugima pomažemo koliko možemo, koliko ne možemo, to je opet u nekoj drugoj sferi. Inače, stanje kod nas u Dubici je, pa neću reći da je preteško, ali imamo dosta porodica koje su ugrožene i koji se trebaju izmjestiti svojih kuća. Nadam se da će to biti u skorijem roku riješeno. Evo neki dan smo imali našeg jednoga državljena iz Švajcarske, koji je došao, ponudio je pomoć, uz našu pomoć, pomoć naših volontera, obišao je 10 porodica, odne im pomoć u hrani, higijeni. Ja zbilja zahvaljujem i molim sve ostale donatore koji imaju priliku da ovo današnje vrijeme pomognu tim ljudima, da ih smjestimo, da ne budu sad u hladnim prostorima vani, bilo čim ko može pomoći da dođe i da pomogne. Nakon što su dio pomoći uručili za ugrožene u Kozarskoj Dubici, predstavnici Crvenog krsta iz Banja Luke, Gradiške, Čelinca i Kotor Varoši su obišli Kostajnicu, te kolegama uručili pomoć koju će oni podijeliti stanovnicima ove opštine. Virus korona je u Republici Srpskoj posljednja 24 časa potvrđen je kod još 91 osobe od 730 testiranih, dok je preminulo 10 lica kod kojih je potvrđeno prisustvo ovog virusa, saopštio Institut za javno zdravstvo. Preminulo je 8 muškaraca i 2 žene srednje i starije životne dobi. Prisustvo virusa korona utvrđeno je kod 45 muškaraca i 46 žena, od kojih 11 mlađe, 55 srednje i 25 lica starije životne dobi. Najviše zaraženih, 31, je iz Banja Luke, a novo oboljelih ima u još 20 lokalnih zajednica. U Kozarskoj Dubici registrovan je jedan novi slučaj. Ukupan broj hospitalizovanih u Republici Srpskoj je 559, a po zdravstvenim nadzorom trenutno je 4805 lica. Sjeverna Makedonija uputila je finansijsku pomoć opštini Kostajnica za saniranje posljedica zemljotresa. Zahvaljujući ambasadoru u Bosni i Hercegovini u Sjevernoj Makedoniji Draganu Jaćimoviću, vlada te države je 12. januara donijela odluku da finansijski pomogne opštini u Republici Srpskoj koja je pretrpila štetu zbog razornog zemljotresa u Hrvatskoj. Ovih dana iz budžeta grada Skoplja također će biti uplaćena finansijska pomoć na račun Kostajnice, prenosi ATV. Ambasador Jaćimović prije nekoliko dana posjetio je opštinu Kostajnica i uvjerio se da je šteta od zemljotresa velika. Odmah sam kontaktirao premijera Zorana Zajeva koji je odmah rekao da će vlada Sjeverne Makedonije pomoći opštini u Republici Srpskoj koja je pogođena zemljotresom. Rekao Jaćimović i dodao da je veoma zahvalan za veliku podršku i prijateljski odnos prema Republici Srpskoj. Jaćimović je dodao da se sastao i sa gradonačelnikom Skoplja Petrem Šilegovim i koji je odmah najavio finansijsku pomoć Kostajnici. Republika Srpska u februaru očekuje prvu seriju od 200.000 doza ruske vakcine Sputnik V,
protiv virusa korona, izjavio je ministar zdravlja i socijalne zaštite Alen Šeranić. Šeranić je rekao da je vlada preko predstavništva Republike Srpske u Moskvi te uz učešće ovlaštenog distributera pokrenula aktivnosti na dopremanju vakcine iz Rusije ka Republici Srpskoj i taj proces je u završnoj fazi. On je istakao da će vakcina biti besplatna za građane Republike Srpske. Prema planu vakcinacije u prvoj fazi vakcine će dobiti zdravstveni radnici, zatim štićenici staračkih domova, građani stariji od 65 godina i oni sa hroničnim bolestima, rekao je za RIA Novosti Šeranić, a objavljeno je na Facebook stranici resornog ministarstva. Ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa u Savjetu ministara Bosne i Hercegovine Staša Košarac rekao je da je Bosna i Hercegovina odlučna da snagom argumenata odgovori na inicijativu Hrvatske da na Trgovskoj gori odlaže radioaktivni otpad, jer ta lokacija nije adekvatna, što su pokazali i posljednji potresi. Košarac je rekao novinarima da ostaju pri stavu da Čerkezovac nije adekvatan za odlagalište radioaktivnog otpada, da je to loše za stanovništvo u Republici Srpskoj i Federaciji BiH. On je uvjeren da će na temelju konvencija i potpisanih međunarodnih ugovora moći da snagom argumenata i naučno-istraživačkog rada dokažu da taj lokalitet nije adekvatan. Istakao je značaj brige o zdravlju 250.000 stanovnika na tom području, te napomenuo da i potresi na lokalitetu u Petrinji, u Hrvatskoj, Kozarskoj Dubici i Kostajnici uvjeravaju u činjenicu ekspertskog tima da na tom području ne treba praviti odlagalište. Vazdušnom linijom Čerkezovac je od Petrinje udaljen 44,34 km i to je dodatna argumentacija za nas, istakao je Košarac. Košarac je rekao da treba graditi i čuvati dobre bilateralne odnose sa Hrvatskom, ali ukoliko nastavi da potencira izgradnju odlagališta na tom lokalitetu, siguran je da će onda, pored primjene ESPO konvencije, biti tražena i pravna zaštita. Srpska pravoslavna crkva proslavlja danas bogojavljenje, praznik krštenja Isusa Hrista kojim je počela njegova misija i propovjedanje hrišćanske vjere. Isusa Hrista je na rijeci Jordan krstio Jovan Krstitelj koji je krštavao ljude, pripremajući ih tako za dolazak Mesije. Bogojavljenje je jedan od najvećih hrišćanskih praznika jer se smatra da su se u trenutku krštenja prvi put zajedno pojavili Otac, Sin i Duh Sveti, čime je prvi put objavljena tajna Svete Trojice koji su postali simbol vjere. Isus Hristos živio je ovozemaljski život još 3 godine poslije krštenja, ispunivši svoju misiju iskupljenja ljudskog roda od praroditeljskog grijeha. Na ovaj praznik u hramovima se osveštava bogojavljinska vodica, koja se smatra ljekovitom i zaštitom od nečistih sila. Bogojavljinska voda čuva se u kućama do sljedećeg velikog vodoosvećenja. Na praznik bogojavljenja, prema našem narodnom običaju, vjernici izmjenjuju pozdrave Bog se javi i vajstinu se javi. U mnogim gradovima i mjestima održava se takmičenje plivača u vađenju časnog krsta iz vode. I na kraju novosti slijede servisne informacije. Pripadnici teritorijalne vatrogasne jedinice su juče u 17 časova i 35 minuta gasili požar na dimnjaku kuće u ulici Dušana Silnog. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi doma zdravlja pomoć ljekara zatražilo je 31 lice. Danas je u našem gradu temperatura vazduha iznosila 6 stepeni Celzijusa, a relativna vlažnost vazduha 61%. I bile su to novosti, poštovani gledaoci. Hvala vam za pažnju i ostanite uz naš program. Da li vaš automobil ispunjava tehničke uslove i normative za bezbjedno učešće u saobraćaju, provjerite odmah. Nudimo vam kompletnu uslugu registracije i tehničkog pregleda za putnička, tereta i priključna vozila, radne mašine i traktore uz najsavremeniju opremu i u najkraćem mogućem roku. Info: tehnički pregled 052-225-212, biletarnica 052-225-213.